ne stanari. Buduća zakonska regulativa ne smije ići na štetu malih farmjera i proizvođača i potrebno je poboljšati rješenja u oblasti zadrugarstva i više pomoći razvoju ruralnog područja Republike Srpske, rekli su danas u Derventi učesnici javne rasprave o više nacrta zakona. Pomoćnik ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Srpske, Boris Pašalić je napomenuo da će javne rasprave biti provedene do kraja prve sedmice marta, te je dodao da će primjedbe biti razmotrene, one argumentovane, uvrštene u zakone koji su u pripremi. Ništa od ovih primjedbi koje, koje smo čuli nije nemoguće uvrstiti u sadašnja zakonska rješenja, odnosno ovaj prijedlog, odnosno nacrt, tako da nismo imali nekakvih velikih rasprava niti velikog protivljenja sami poljoprivredni proizvođača bilo je određeni predloga da se neki nacrti zakona na povuku iz same procedure, ali naravno mi ćemo procijeniti nakon javne rasprave koja se održava ne samo u Derventi, nego i u još šest mjesta u Republici Srpskoj. E, pregledat ćemo dakle, sve te sugestije, primetbe i ono što bude argumentovano ćemo da uvrstimo ukoliko procijenimo da određena zakonska rješenja zaista nemaju osnova i da ih treba doraditi, mi ćemo da ih doradimo i eventualno da ih iz procedure. Bilo je određeni primetbi na zakon o zadrugama i zakon o veterinarstvu.